13. radničko-sportske igre rudara počele su juče u Vrnjačkoj banji. Oko 600 učesnika smešteno je u hotelu Cepter i Breza, dok takmičenja u 16 disciplina izvode na kocki u sportskoj sali u Piskavcu i hotelu Cepter. Organizator, odnosno domaćin ovogodišnjih radničko-sportskih igara je sindikat Kolubare. Vrnjačka banja je jedna ovako naših najlepših destinacija i za naše sportiste ispunjava sve uslove. Dosta treba terena, tako da mi svih 13 igara smo odigrali ovde. Ili ona je jedna od retkih centara gde može da se pravi to završno veče. Nama treba velika sala za završno veče, a to u Cepteru ispunjava ova sala idealna za nas. Najteži posao je posao rudara, pa učesnici radničko-sportskih igara, pored onog takmičarskog dela, imaju i vremena za druženje. Naš je tako posao da radimo 365 dana, naši radnici rade bukvalno, nemaju odmara i zaslužuju da im se posveti pažnje, čak bi da može i više, ali nemoguće je svima, da svi nas ima 20.000, nemoguće da svi dođu. Ali ova grupa ljudi što učestvuje u sportskim disciplinama, oni iskoristuju 3 dana stvarno za zasluženo. Kada pomenemo rudare, to nas asocira na mušku populaciju. Međutim, u Srbiji ima i žena koje svoj radni vek provedu u kopu. Kako nam organizatori rekoše, pored takmičenja i lepog druženja, neretko se desi da se nakon radničko-sportskih igara sklope i brakovi. Tako je bilo prošle, a nadaju se da će tako biti i ove godine nakon trodnevnog takmičenja.